Porodična tragedija u Živinicama. Muškarac ubio ženu, pa onda sebe. Tragedija kod Tuzle. Muškarac ubio suprugu, pa sebe. Tijela pronađena u štali. Ovo su samo neki od naslova koje posljednjih godina sve češće čitamo u medijima. Međutim, nijedno od ovih ubistava nije porodična tragedija, nego femicid. Brutalno ubistvo žene samo zato što je žena. No koliko znamo o femicidu? Jesmo li u stanju prepoznati nasilje i reagovati? Sam femicid je riječ u stvari koja označava ubistvo žene samo zato što je žena i proističe nekako iz mržnje onoga ko ubije ženu prema samoj ženi, samo zato što je žena. To je nekako kod nas i nepoznat termin, odnedavno se koristi u upotrebi, zvanično nije u zakonskim procedurama uvršten kao termin, niti kao posebno krivično djelo, a žene koje dolaze u sigurnu kuću ili se obraćaju kroz dnevni tretman za pomoć i podršku, uglavnom ne znaju šta znači riječ femicid, one znaju u stvari najviše to kroz šta prolaze i rijetko su svjesne do čega se može dovesti nasilje u porodici. Prvi šamar, premlaćivanje, istjerivanje napolje, prijetnje da će oduzeti djecu i slično, počinje obično nekim, da kažemo, kontrolišućim ponašanjem, izolacijom, nekim, da kažemo, sitnim ljubomornim scenama koje se nekako još uvijek ne dovode pod nasilje u porodici i ne mogu se prepoznati kao takvo. Čak i ako se prepoznaju, ako počnu da smetaju neke uvrede, prijetnje, nazivanje pogrdnim imenima, sve se to nekako podvodi pod, da kažem, pod navodnim znacima normalno, jer u našem nekako sistemu, u društvu su uvriježeni ti termini da se tako ponaša, ne samo u porodici, nego inače može se često čuti i na ulici i kroz, da kažemo, neke emisije tog sadržaja. Sve više smo društvo koje koristi takav način komunikacije i nekako i u porodicama se to koristi i prema djeci koristimo vulgarne termine, psovke i slično, tako da to ne mogu reći ja da je normalno, ali kažem da se smatra kao nekako normalno, prihvaća se i ne vidi se kao neki veći problem. Te kasnije to počinje, kada to prerasta u neko ozbiljnije nasilje, to tek počinje onda da smeta. Žene najčešće i nisu svjesne da je to nasilje u porodici, jer mi tradicionalno nosimo takve uloge da su muškarci takvi, a da žene treba da šute i da trpe, što ne znači da im takvo ponašanje ne smeta, da ne kvari njihovu sliku o braku, o porodici, o djeci i da ne nosi sa sobom zaista ozbiljne psihičke posljedice. Psovke, uvrede ne smatramo ružnim, nego uobičajnim, smatra voditeljica sigurne kuće Danijela Huremović. Prema njenim riječima, ni korisnice u udruženju građana Vive žene ne znaju za termin femicid. A o femicidu ne znaju ili ga ne razumijevaju najbolje govori i činjenica da je na našu anketu odgovorilo tek 38 ljudi. Od toga 84,2% potpuno razumije pojam femicida, dok 13,2% donekle razumije. A 2,6% od 38 anketiranih ne razumije pojam femicida. Pored samog razumijevanja termina, bitno je ispoznati je li on prisutan u našoj zemlji. 92,1% smatra da je u Bosni i Hercegovini prisutan femicid, dok 7,9% smatra da u našoj državi ne postoji ubistvo žene zbog toga što je žena. Jedan od razloga nerazumijevanja je i taj što je sam termin nepoznat BH društvu. Slabo ili nikako se ne upotrebljava u svakodnevnoj komunikaciji, a ni pravni akti ne prepoznaju termin femicid. Dakle, naše krivično zakonodavstvo Federacije Bosne i Hercegovine i u Bosni i Hercegovini u RS-u, a tako u Brčkom distriktu, ne poznaje taj termin femicida. Već isključivo krivično djelo ubijstva po članu u krivičnom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine, to je po članu 166 sa kvalifikovanim oblicima ubijstva. Međutim, kada govorimo o ovoj pojavi, kako rekao ste, femicida, dakle radi se o rodno zasnovanom ubijstvu žena, odnosno djevojaka ili vanbračnih partnerica u kojima je osnovni motiv za počinjenje takvog krivičnog djela leži u mržnji, u preziru ženske populacije. Konkretno, mogla bih spomenuti ovdje da Uprava policije i Ministarstva unutrašnjih poslova u skladu sa
određenim projektom kampanje koja se vodi u periodu, evo, od kraja, od 25.9. smo krenuli sa prvim talasom, pa će ona teći negdje tamo do marta mjeseca 2024. godine, a pod nazivom je Poštuj život, ne oružje. Dakle, ta kampanja u svom prvom talasu bila fokusirana na femicid, odnosno ubistvo, rodno zasnovano ubistvo žena i djevojaka, i provedena je u periodu 25.9. do 15.10. ove godine. Interesantni su podaci da je, recimo, u Bosni i Hercegovini u 2021. i 2022. godini ubijeno 19 žena. Dakle, upravo se tiče ovoga o čemu pričamo, znači desilo se 19 ubistava žena koji su bili motivisani prezirom prema ženama, odnosno radilo se o rodno zasnovanim ubistvima. Konkretno, kada govorimo o Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno Uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, evo, naši pokazatelji govore da je došlo do određene tendencije porasta ovakvih krivičnih djela. U 2019. godini tako je prijavljen jedan slučaj ubistva, znači supruge, gdje je suprug nakon toga počinio samoubistvo. U 2020. godini također imamo ubistvo supruge, gdje je suprug nakon počinjenja krivičnog djela počinio samoubistvo. U 2021. godini nema zabilježenih slučajeva. U 2022. godini imamo 4 slučaja, zapravo imamo 2 slučaja takozvanog femicida, gdje je također suprug ubio suprugu, a zatim počinio samoubistvo. Imamo još 2 ubistva žena, u jednom slučaju gdje je sin ubio majku, a u drugom slučaju gdje je mladić iz nekog drugog motiva koristoljublja najvjerovatnije ubio starcu. I za ovaj period posmatrani, kojim podacima trenutno raspolažemo, za prvi 9 mjeseci 2023. godine, evidentirana su 3 slučaja ubistva žena, od čega u 2 slučaja imamo, znači, da je suprug također ubio suprugu, nakon čega je počinio samoubistvo. I treći slučaj gdje je suprug ubio suprugu, gdje je u kojem postupku trenutno mu se, znači, sudi na nadležnom sudu. Iako nema svoje zakonske okvire kao femicid, nasilje u porodici jasno je definisano u nekoliko zakona. Znači, šta je karakteristično za ubistvo žena? Znači, karakteristično je ovo što ste spomenuli, znači, da svim takvim događajima je prethodilo ili uglavnom u većini slučajeva dugogodišnje nasilje u porodici. Znači, dešavalo se da nasilnik je provodio nasilje kroz razne oblike, od psihičkog maltretiranja, fizičkog maltretiranja, raznih prijetnji, ugrožavanja života na druge načine. Nasilje u porodici je jedno posebno krivično djelo koje je također propisano u krivičnom zakonodavstvu u Bosni i Hercegovini, tako u Federaciji Bosni i Hercegovini, to je član 222. I upravo to krivično djelo, znači, uvodi nas u moguću posljedicu, odnosno smrtnu posljedicu, koja će kasnije rezultirati nekim drugim krivičnim djelom, kao što je ovo krivično djelo ubistvo koje smo spomenuli, ubistvo žena. Evo, znači, danas u javnosti uvriježen pod terminom femicid. Kada govorimo o nasilju u porodici, evo, spomenula sam, znači, neke žrtve trpe psihološko nasilje u porodici, neke trpe fizičko nasilje. Tom nasilju u porodici su izloženi svi članovi porodice, dakle, ne samo supruga, već i djeca. Zatim imamo slučajeve, evo, povezat ću to s ovom kampanjom, znači, imamo slučajeve gdje supruge, odnosno vanbračne partnerice, djevojke, znaju da njihov supružnik u tom domaćinstvu posjeduje vatreno oružje. Znači, sama spoznaja o tome da on ima vatreno oružje kod sebe predstavlja neku vrstu, ostavlja, znači, utiče na samu žrtvu da ona razmišlja da li će ili neće prijaviti nasilje u porodici. Znači, to je neki strah, znači, od te spoznaje koliko je nasilnik opasan, da li maltretira psihološki, fizički udarcima, da li ima, znači, vatreno oružje, znači, strah za život sebe i svoje djece i svih drugih članova porodice. Nadalje, zakon je, kada govorimo o nasilju o porodici, propisao, odnosno dao i ponudio i druge propise, ne samo zakon o krivičnom postupku po kome postupaju redovno policijski službenici u okviru obavljanja svojih redovnih poslova i zadataka,
i krivični zakon Federacije Bosne i Hercegovine, nego i dodatne propise koje su posebno usmjereni na zaštitu žrtava od nasilja u porodici. To su zakon o zaštiti od nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine, zatim zakon o zaštiti maloljetnika i djece u krivičnom postupku, jer se često u ovakvim situacijama dešava da su oštećeni i same žrtve i djeca. Dakle, postoji niz zakonskih mogućnosti i zakonskih ovlaštenja koje su pored naših tih propisa sa kojima stalno radimo, zakon o krivičnom postupku i KZ, ovlaštenja data policijskim službenicima i po zakonu o zaštiti od nasilja u porodici. Jedan od članova iz navedenog propisa kaže da će se po nasilju u porodici obavijestiti tužilaštvo i preduzeti sve potrebne mjere u roku od 12 sati po prijavi. Zakon je dao mogućnost izricanja određenih zaštitnih mjera u tom smislu. Desile su se određene zakonske promjene kada govorite to što se tiče vremena, kako je bilo prije, kako je bilo sad. Između ostalog, znači, uvedene su te neke dodatne zaštitne mjere i u svom, kada govorimo o zaštitnim mjerama, tu imamo specifične zaštitne mjere koje provode na terenu isključivo policijski službenici. A određene zaštitne mjere koje se mogu poduzeti isključivo po nalogu tužioca, odnosno po rješenju i po odluci suda. Pa evo, ja ću vam reći samo da je osnovni oblik ovog krivičnog djela iz člana 222, da kaže ovako KZ Federacije Bosne i Hercegovine: ko nasiljem, drskim ili bezobzirnim ponašanjem ugrožava mir, tjelesnu cjelovitost ili psihičko zdravlje člana svoje porodice, kaznit će se novčanom kaznom ili kaznom zatvora do jedne godine. To vam je osnovni oblik propisan u ovom članu 222 stav 1. Međutim, ovo krivično djelo nasilja u porodici u svakom svom sljedećem stavu po zakonu propisao sve teži i kvalifikovaniji oblik počinjenja ovog krivičnog djela. Pa imamo da je posebno propisano ako učinimo prema članu porodice koji živi u zajedničkom domaćinstvu, da će biti teže kažnjeno kaznom do 3 godine. Ukoliko je neko u ovom slučaju počinjenja ovog krivičnog djela teško tjelesno ozlijeđen ili mu je narušeno zdravlje, propisana je kazna od 3 mjeseca do 3 godine. Ako je također teško neko zdravlje narušeno, a posebno ako učinjeno prema djetetu i maloljetniku, učinitelj će biti kažnjen kaznom od 1 do 5 godina zatvora. Imamo posljednji, odnosno još ova dva stava, gdje u stavu 5 kaže: ukoliko je usred ovog krivičnog djela prouzrokovana smrt člana porodice, bit će kažnjen kaznom od 2 do 15 godina. I na kraju, ko usmrti člana kojeg je prethodno zlostavljao, kaznit će se kaznom zatvora najmanje 10 godina ili kaznom dugotrajnog zatvora. Međutim, kada je riječ o kažnjavanju, recimo naša uprava policije ne prati i nema podatke o tome, ali postoje određena istraživanja misije UNDP koja je provodila projekte na temu nasilja u porodici, te su kroz razne ankete i razne rezultate došlo se do informacija koje ukazuju da jednostavno teški slučajevi nasilja u porodici nisu adekvatno kažnjeni od strane suda, posebno kada govorimo o povratnicima, odnosno recidivistima u ovim slučajevima, a često se dešava da su počinioci povratnici u činjenju krivičnih djela. Dakle, da evo, po tim anketama i tim istraživanjima ukazuje se da su oni u odnosu na zakonske mogućnosti, ove koje sam vam ja rekla, neadekvatno kažnjeni, zbog čega se navodno ova krivična djela stalno i ponavljaju, a zbog čega se žrtve nasilja u porodici i u većini slučajeva odriču svoje mogućnosti da protiv nasilnika svjedoče, što naravno odmah otežava dokazivanje u krivičnoj istrazi vezano za utvrđivanje ovog krivičnog djela nasilja u porodici. Vatrenim oružjem počini se više od polovine ubistava u Bosni i Hercegovini, od čega se u 95 slučajeva koristi nelegalno oružje. Skoro 40% ubistava žena počinjeno je vatrenim oružjem, čije prisustvo i dostupnost te njegova zloupotreba u vršenju nasilja prema ženama predstavljaju dodatnu prijetnju i povećavaju vjerovatnoću da će doći do smrtnog ishoda nasilja u porodici. A svakom femicidu prethodi dugogodišnje nasilje kojeg u većini slučajeva nisu ni svjesne same žrtve. Iako se šamar smatra prvim znakom nasilja, ono počinje mnogo ranije. A žrtve umjesto počinioca najčešće preispituju svoje ponašanje.
Uglavnom je takav slučaj sa svim ženama da nekako pronalaze odgovornost za ponašanje nasilnika u sebi, da pokušavaju to da isprave, da se one trude da očuvaju tu porodičnu zajednicu, nameću sebi osjećaj krivice da će one biti odgovorne ako se brak raspadne, ako ona ode sa djecom negdje, i naravno da puno utiče odnos srodnika, sredine, društva prema osobama koje su, da kažemo, izložene nasilju u porodici. Još uvijek postoji stigma prema ženama koje su pretrpjele nasilje u porodici. Čak smo i mi kao društvo, kao pojedinci, nekako uvijek u stanju da osudimo tu žrtvu. Još uvijek štitimo nasilnika i nekako ne dajemo adekvatnu podršku. U smislu, evo, da krenemo i od samih srodnika koji kažu ostani, budi tu, šta ćeš ako se razvedeš, nemaš gdje. I zamisli da neko koji odluči ili razmišlja o tom koraku, kad naiđe na ovakve riječi, kakvu poruku on dobija. Sa druge strane, važno je onda da sistem adekvatno odgovori. Kad kažem sistem, mislim na policijske stanice, centre za socijalni rad, domove zdravlja, lokalnu zajednicu, da li je to gradski ili općinski nivo, zatim nadležne zdravstvene ustanove, sud, tužilaštvo, svako ima svoju odgovornost i tek onda kada svako poduzme ono što je u njegovoj nadležnosti, možemo očekivati da će žrtva, kada napravi taj prvi korak, dobiti adekvatnu zaštitu, da se ne povuče, da će dobiti razumijevanje za sve to što je preživjela i da će se moći napraviti, da kažemo, bar minimum promjene u toj njenoj životnoj situaciji. Niko ne kaže da nasilje u porodici mora rezultirati razvodom braka. Mi imamo i trebali bi da imamo adekvatne programe i za počinioce nasilja, jer njima je nužno potrebna pomoć. Mi ništa nismo uradili ako smo osobu izveli iz te nasilne situacije, ako smo nju smjestili negdje, ako smo joj pružili adekvatnu pomoć i podršku, pobrinuli se za djecu, stavili joj nekako, da kažemo, da ona može da kontroliše svoj život, ako ništa se ne uradi sa nasilnikom u smislu njegovog tretmana, u smislu pomoći njemu, pa ako čak to budu i neke, da kažemo, represivne mjere u smislu izricanja zaštitnih mjera, izricanja kazni, njemu nikakvu poruku nismo poslali. A važno je da se pošalje poruka da društvo, odnosno država, štiti ženu i da je odredila kroz zakone kako treba i sa nasilnicima da se postupa, da bi, ako želimo zaista da očekujemo neku adekvatnu promjenu, jer on, ako ostane sam, naći će, napravit će novu porodicu, nastavit će dalje sa tim ponašanjem, nije ništa izmijenjeno, dobit ćemo novu žrtvu u porodici. Nekako su svi mišljenja, bar do sada, bili da to porodično nasilje je njihova privatna stvar, stvar porodice, da to oni trebaju između sebe riješiti. Samim tim što nismo imali zakona o zaštiti od nasilja u porodici puno govori o tome koliko smo mi kao društvo prihvatali to kao nešto što je privatno. Tek onda kada su žene zaista počele govoriti o tome, kada je svijest bila ljudi, građana na jednom drugom nivou, kada im je to počelo smetati, kada su se počele dešavati ozbiljnije stvari, kao što su zaista teško fizičko nasilje sa težim, da kažemo, tjelesnim povredama, kada je to svakodnevno da imate iz stana, da se čuje galama, da se istjeruju djeca, da žena vrišti, da jednostavno ne možete, a da ne reagujete. Sa druge strane, sve veći broj ubistava žena nekako navodi na razmišljanje na koji način i kako se tu može pomoći. Svi smo, mislim, na nekom drugačijem sada nivou svijesti, pogotovo kada svjedočimo ovakvim strašnim scenama. Spriječiti femicid i nasilje u porodici zadatak je i sistema, ali i cjelokupnog društva. Roditelji trebaju još od najranije djetetove dobi pratiti emocije djece i učiti ih, ali i na vlastitom primjeru pokazati da nasilju nema mjesta. Pored odgoja djece i edukacije stručnih osoba, društvo u cjelini bi trebalo znati da nasilje u porodici nije i ne može biti privatna stvar. Prema rezultatima ankete koju je sprovela televizija Tata Brada, od 38 anketiranih, njih 28
8 smatra da je nasilje javna stvar, dok privatnim smatra 10 osoba. Od samog razumijevanja i definisanja porodičnog nasilja kao javnog ovisi i hoćemo li prijaviti nasilje u svojoj okolini. 31,6% je prijavilo nasilje kojim je prisustvovalo, dok 7,9% nije prijavilo nasilje, iako su bili svjedoci tog krivičnog djela. Kada treba reagirati, odnosno evo, koji je to alarm za uzbunu, kada je riječ o porodičnom nasilju i od strane žrtve nasilja, a i od strane nas kao posmatrača, kao okoline? Ono što je velika pogreška jeste da ne radimo od početka. Da kažemo da od vrtića, od samih porodica, od škole ne učimo drugačije vrijednosti. Da ne učimo muškarce da treba da budu onako kako su naučeni da budu. Da žene ne učimo da treba da šute i da trpe, nego naravno treba da svi imaju jednaka prava, jednake mogućnosti, da je nasilje u porodici ugrožavanje osnovnih ljudskih prava koje imamo svi. Tako da s te strane treba početi. Što se tiče nasilja u porodici, to je zaista krajnji onaj korak kojim se pribjegava i koji se dešava. Ne radi se puno na prevenciji, čeka se samo kada se desi posljedice, pa se onda radi sa posljedicama, i to ne kažem da naravno da ne treba i da je važan taj korak raditi i kada se desi te neke posljedice, kada se desi nasilje u porodici, ali isto tako jako važno raditi na osvještavanju mladih, na osvještavanju djece, na osvještavanju građana, da to treba da prijavlju, da nije sramota ako će nekome spasiti život pozivom policiji koja će doći na lice mjesta i zaustaviti to nasilje, da nekako svi zajedno pokušamo, jer sama žrtva teško da može promijeniti bilo šta. Dokazivanje nasilja u porodici mora biti odgovornost institucija, a ne same žrtve, da ona osjeća teret da će ona biti odgovorna ako on ode u zatvor ili ako mu bude izrečena, da kažemo, neka druga vrsta kazne, odnosno sankcije, ako bude izrečena zaštitna mjera, jer nekako kad se desi i krađa, teret dokazivanja je uvijek na tužilaštvu, na sudu, na policiji. Nikako se ne tereti onaj za dokazivanje, onaj ko je oštećeni. Tako da moramo zaista i nasilje u porodici posmatrati kao i sva druga krivična djela. Da bismo što bolje razumjeli ovu temu, govoriti o njoj samo u 16 dana aktivizma jednom godišnje ili kada se desi femicid nije dovoljno. O ovoj temi se mora svakodnevno pričati, te su potrebne edukacije svih. Od običnog građanina do ljudi u sistemu. Udruženje građana Vive žene nije samo sigurna kuća. Mi nastojimo djelovati na više nivoa. Jedan od toga jeste i podizanje svijesti javnosti o problemu nasilja u porodici kroz različite aktivnosti. Tu su i kampanje 16 dana aktivizma za borbu protiv rodno zasnovanog nasilja, gdje mi kroz učešće u medijima, kroz okrugle stolove, sastanke nastojimo da i sa profesionalcima, odnosno sa predstavnicima institucija radimo na ovu temu. I naravno, aktivnost koja je vrlo važna, to je edukacija profesionalaca. I mi dugi niz godina imamo trenere koji su obučeni, trenerice koje su obučene za edukaciju uposlenika centara za socijalni rad, policijskih stanica, sudova, tužilaštva, doma zdravlja. Imali smo nekoliko zaista uspješnih edukacija i tu smatramo da je to jako važno. Za ovu godinu je završen, za narednu godinu planiramo sa tom istom grupom raditi nastavak edukacije. Tu su uključene svih 15 policijskih stanica sa područja Tuzlanskog kantona i centri za socijalni rad, gdje se upravo educiraju na ovu temu. Kad imate drugi senzibilitet, onda nećete doći u zamku da žrtvu preispitujete, da propitujete zašto je ostajala, zašto nije ranije prijavila, da je osuđujete i slično, nego ćete postupiti isključivo profesionalno u skladu sa zakonom i reći joj šta može, šta ne može. Jer profesionalci koji rade u institucijama su upravo to, da žrtvi prenesu ono što je država odredila kao njeno pravo, odnosno zakonom šta je predvidjela kao mogućnost. Oni su samo tu da ta njena prava ostvari svako u svojoj nadležnosti koliko se može.
Kada govorimo o femicidu, trebamo biti posebno oprezni, jer neprofesionalnim pristupom ovoj temi možemo dovesti do domino efekta. Što se tiče domino efekta, uvijek kada je javnost zainteresana za neke situacije koje su na tako okrutan način se desile i negdje se izgube se životi, onda je povećan strah. U ljudima je prirodno, jel, strah za svoj opstanak i integritet, a pogotovo u porodicama gdje je nasilje prisutno. I onda domino efekat sa jedne strane jeste medijski, kada se pričalo o tome, evo danas, hvala Bogu, imamo i pravila koje, na koji način izvještavati o tome i negdje smo se vratili tome koliko štititi identitete, odnosno koliko zaštititi samu porodicu, jer zaista porodica je tada najviše izložena pored gubitka i boli. Sa druge strane, žrtve nasilja, one su krenule da prijavljuju, čak i one, pa je bilo slučajeva kada kažu ja sam se uplašila, ali sam negdje i postala svjesna da ja moram da prijavim da bi zaštitila sebe, ili ukoliko one nemaju hrabrosti i snage, javljaju se ljudi iz okruženja i iz porodice. Kada govorimo o ovoj temi, u odnosu na prethodne godine pomaka ima. I dok su ranije institucije i mediji manje znali, ali i govorili o ovoj temi, danas kroz razne programe povećana je osviještenost građana o ovom problemu. A kada je u pitanju sistem zaštite, u ovoj godini smo imali nekoliko inicijativa. Početkom septembra zastupnik DF-a u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Denis Grac uputio inicijativu za izmjene i dopune Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, kojim bi između ostalog bilo definisano i uvođenje instituta doživotnog zatvora i prepoznavanje krivičnog djela femicida. Pored njega i federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak obećao je nakon femicida u Gradačicu da će biti sankcionisane osobe koje su davale podršku ubici NS tokom prijenosa ubistva na društvenim mrežama. Prije tačno godinu dana državni je zastupnik Saša Magazinović uputio inicijativu da se femicid definira kao posebno krivično djelo sa posebnim kaznama. Ali sve je ostalo na tome. I dok ogorčeni građani protestuju u nadi da će doći do promjena, zakonodavna vlast šuti. Pomaka ima u odnosu na prethodne godine, ali nedovoljno da bi se dovelo do korijenite promjene u svim društvenim sferama. Puno toga bi trebalo mijenjati. Možemo reći da nam je zakon dobar, pitanje je koliko se zaista sprovodi. Govorim opet o pojedincima koji rade u institucijama, ne možemo govoriti generalno da se ne radi ništa, radi se puno, ali ima određenih propusta. Pojedinci koji rade u institucijama su u stvari, kada se prijavi nasilje u porodici, oni su nosioci moći šta će uraditi sa tim predmetom. Moraju ga shvatiti zaista ozbiljno. Zakon se u određenom dijelu treba mijenjati, ali to treba uraditi zaista adekvatno, neko ko se zaista razumije u tu oblast, raditi opet na edukaciji profesionalaca, raditi na tome da se sankcionišu profesionalci u institucijama koji su iz različitih razloga napravili propust u postupanju. Kaznena politika mora biti brža, mora se hitnije postupati po prijavama nasilja u porodici, mora se zaista urati jedno, kada se prijavi nasilje u porodici, ne može se zaista postupati prema svima isto. Evo, imali smo nedavno situaciju gdje se za svaki prijavljeni, skoro svaki prijavljeni slučaj nasilja se radio pritvor počinioca nasilja, što nužno ne mora biti. Mora se zaista raditi dobra procjena rizika kada se prijavi nasilje, jer nekada će biti dovoljno da se izrekne zaštitna mjera, nekada će biti dovoljno da žrtva nasilja bude smještena u sigurnu kuću, da se znači iskoriste sve mogućnosti koje postoje. Znači, profesionalci moraju biti upoznati koje su sve mogućnosti postupanja kada je nasilje u porodici u pitanju. Mora se zaista ići hitnije sa procesuiranjem kada se prijavi krivično djelo nasilja u porodici. To je potpuno odvojeno od izricanja zaštitne mjere. Zaštitna mjera se može izreći uz svaku prijavu nasilja dok se ne vidi kako i šta dalje. Mora se zaista biti na jednom većem nivou svijesti, odgovornosti šta sve nasilje može prouzročiti.
Ja mislim da smo evo sada ovom nedavnom situacijom svi bili svjedoci šta nasilje u porodici može biti, ali nekako da se ne stvara ni ta slika da će svaki nasilnik postupiti tako. Ovo govorim nekako da bih nekako umirila žrtve. Ima i pozitivnih primjera gdje se upravo voljom i željom pojedinca i profesionalnošću poduzelo sve, ako ništa, bar u toj kriznoj situaciji da se sačuva život. Ono što bih poručila žrtvama jeste da budu hrabre, da se ne osjećaju odgovorno za nasilje koje trpe, da je za nasilje odgovoran uvijek onaj koga čini. Da nije sramota tražiti informaciju, da je važno radi djeci da se poduzmu određene mjere kako bi se situacija u porodici stabilizirala. Djeca ne smiju da trpe jer nisu birali da se rode. Mi smo birali da ih nekako imamo i djeci treba posvetiti zaista veću pažnju jer kod nas u sigurnoj kući je uvijek polovina broja smještenih osoba su djeca. Uglavnom, pomoć i podrška postoji ako se potraži i ukazala bih zaista na telefone na koji se mogu obratiti, a to je prije svega policijska stanica nadležna, besplatni SOS telefon za područje Federacije Bosne i Hercegovine koji se nalazi u udruženju građana Vive žene 1265. Može se dobiti informacija, savjet, konkretna pomoć i podrška. Mi smo uvijek u obavezi da saznanje o postojanju nasilja u porodici prijavimo policijskoj stanici, Centru za socijalni rad i tužilaštvu Tuzlanskog kantona. Ukoliko do promjena ne dođe, svaki naredni slučaj femicida bit će odgovornost cijelog društva.